Šef Jelisejske palate optužio je Moskvu za potpirivanje antiafričkog raspoloženja na crnom kontinentu. Francuska nosi deo Afrike u sebi, između Francuske i Afrike mora da postoji ljubavna priča, ocenio je Emmanuel Macron pre tačno dve godine u intervju za časopis Mlada Afrika. Ali na crnom kontinentu o budućim sponama sa Parizom izgleda ne misle slično kao i francuski lider. Antifrancusko raspoloženje opipljivo je u Africi, znak je novih vremena, ocenila je proteklog vikenda Louise Michikavibo, generalni sekretar Međunarodne organizacije Frankofonije i nekadašnja ministarka inostranih poslova Ruande. Prema njenom uverenju, opipljivo nezadovoljstvo Francuskom u Africi moglo bi biti posljedica činjenice da su neki lideri i dalje fokusirani na bivše kolonijalne sile. Gotovo istovremeno Emmanuel Macron je proteklog vikenda izašao sa procenom odakle duva antigalsko raspoloženje, i to samo desetak dana nakon zvanične obustave francuske vojne misije u Maliju pod različitim imenima od 2013. godine i nakon početka rusko-alžirske vojne operacije Pustinski štit. Nisam ja naivan, mnoge influencere koji ponekad govore na vašim društvenim mrežama plaća Rusija. Znamo i koje, istovremeno brojne su sile koje se bore za veći uticaj u Africi i nastoje da na ovom terenu skrše Francusku, naš jezik, da izazovu sumnju u sve nas zarad ostvarivanja sopstvenih interesa. Istakao je Macron u intervju za TV5 i ocenio da se ruska grabljivost najočiglednije vidi u regionu Centralne Afrike. Samo pogledajte šta se dešava u Centralnoj Africi, ali i drugde, da biste vidjeli u koje se sve projekte ušunjaju Rusi. To su projekti grabljivice koji se izvode uz znanje ruske vojne hunte, preneo je juče Bloomberg izjavu šefa Jelisejske palate, ali francuski lider pri tome nije precizirao koje ruske projekte u Africi ovom prilikom ima na umu. Sa druge strane, poznato je da Rusija, vojni liferant oružja širom Afrike od vremena antikolonijalnih ratova, danas crnom kontinentu isporučuje gotovo polovinu armijske opreme. Ruski vojni izvoz u Afriku trenutno obuhvata tenkove, ratne brodove i avione, helikoptere, malokalibarsko oružje poput pištolja i jurišne puške, navodi Mozes Hanjine, direktor Centra za vojne studije Južnoafričkog univerziteta Stellenbosch. Sa druge strane, pripadnici paravojne ruske grupacije Wagner sve su prisutnije u Africi, naročito u nekadašnjim francuskim interesnim zonama, od Senegala do Madagaskara. Prema najnovijim podacima južnoafričkih vojnih eksperata, Wagner dejstvuje u Africi počev od iskrcavanja u Libiji 2015. Sudanu 2016. i Centralnoafričkoj republici 2018. godine, da bi danas bio aktivan prema ovim izvorima još i u Čadu, Nigeru, Kongu, Južnom Sudanu, Mozambiku, Zimbabveu, Botswani i na Madagaskaru. To se sve zbiva u trenutku kada je šef Jelisejske palate nakon vojnog povlačenja iz Malija najavio da će Pariz u sljedećih 6 mjeseci izaći sa novom strategijom daljeg vojnog prisustva u Africi. U međuvremenu, francuski ministar odbrane Sébastien Lecornu najavio je prošlog vikenda preispitivanje prisustva francuske armije u još jednoj afričkoj državi, Burkini Faso, gdje se inače odnedavno na javnim objektima viore ruske zastave. Macron je pre tačno 2 godine delimično precizirao na koga se odnosi nedavna primetba o više stranih sila koje se nadmeću za novovekovni uticaj u Africi. Moskva i Ankara nastoje da igraju na kartu postkolonijalne ogorčenosti, primetio je tada francuski predsjednik. Prema Macronu, 3/4 afričkog stanovništva danas je mlađe od 25 godina i nema nikakvo sećanje na kolonijalno doba. Francuska i Afrika treba da igraju na kartu mladosti i nove zajedničke budućnosti, smatra Macron. Koliko ova karta danas prolazi, ostaje da se vidi. Turska u međuvremenu drastično jača saradnju sa Afrikom na brojnim poljima.
Izvoz turske vojne industrije i vazduhoplovstva u Afriku, na primjer, skočio je sa 82,9 miliona dolara u 2020. na 460,6 miliona lane. Turska je inače strateški partner Afričke unije od 2008. godine.